Rusija kreće u rat. O ovome se dugo pričalo, a sada je sve jasno, oglasili se analitičari. Nezavisno analitičar odbrane Konrad Muzika rekao je za Sky News da sve ukazuje da će se Belorusija u budućnosti pridružiti ratu. Muzika je beloruske oružane snage opisao kao neku vrstu misterije i dodao da se regularne jedinice beloruske vojske od aprila praktično bez prestanka obučavaju, a nedavno je ažurirala informacija o vojnim rezervistima. Intenzitet i obim vojne aktivnosti beloruskih oružanih snaga je na najvišem nivou od kraja hladnog rata. Nikada nismo vidjeli takav nivo obuke beloruskih snaga. Od kraja aprila su sprovode obuku koja se odnosi na praktično svaku vojnu aktivnost koja bi im bila potrebna u slučaju da budu uključeni u rat, rekao je Muzika.